Na gradskom trgu u Vlasenici povodom svjetskog dana srca za građane je organizovano besplatno mjerenje krvnog pritiska i šećera u krvi, parametara koji spadaju među vodeće faktore rizika za kardiovaskularne bolesti. Svjetski dan srca je u stvari dan kada treba svi da razmislimo o stanju našeg srca, odnosno imajući u vidu da kardiovaskularne bolesti u svijetu predstavljaju jedan od vodećih uzroka smrti. Ono što je najbitnije kod kardiovaskularnih oboljenja, bitne su u stvari sprovođenje preventivnih mjera kako bismo spriječili da dođe uopšte do nastanka kardiovaskularnih bolesti. Potrebno je da vodimo računa da o higijensko-dijetetskom režimu ishrane, bitna je i fizička aktivnost, također ukoliko je neko konzumira alkohol, naravno to izbjegavati, konzumaciju alkohola kao i konzumiranje duvana. Ono što je danas, čemu smo svi izloženi, to je u stvari stres i izloženi smo smanjenoj fizičkoj aktivnosti, tako da bih uvijek to istakla na prvo mjesto i stavila da se svi bavimo fizičkom aktivnosti. Što se tiče fizičke aktivnosti, neophodno je uglavnom, bar tokom jedne sedmice, da to bude 30 minuta u tri puta sedmično da sprovodimo fizičke aktivnosti. Na većinu ovih uzroka, odnosno faktora rizika za nastanak kardiovaskularnih bolesti, može se uticati, odnosno preventivno kontrolisati i liječiti, navela je doktorica Krstić, istakavši da je zbog toga veoma važno da građani na vrijeme povedu računa o svom zdravlju.